Wagner se vraća u Rostovsku oblast. Instruktori će obučavati dobrovoljce za narodnu miliciju i vojnu odbranu. Bivši instruktori Wagnera pristali su da rade sa našim rezervistima. Sve ovo ćemo platiti iz ličnih sredstava osnivača Oplota, rekao je danas Valerij Bova, predsjednik pokreta veterana borbe Oplot. Vest o interakciji Wagnera sa Ruskom gardom i skorom povratku u Severni vojni okrug nije lažna. Niko neće potpisivati ugovore sa Ministarstvom odbrane Rusije. Ruski stražar je Zolotov, a on je na suprotnim stranama sa Šojguom. Sukob između Wagnera i Šojgua nije nestao i to je glavni razlog zašto borci odbiju da pređu u Ministarstvo odbrane. Ruska garda je posebna struktura sa kojom nema sukoba. Pravac u kom će muzičari djelovati se ne otkriva, ali će to biti jurišne operacije, a ne odbrambene.